1. Elementi i normativi za planiranje i programiranje aerodroma. Organ po svojoj funkciji nadležan za planiranje, vidi deo 7, izgradnje novog aerodroma, određuje bližu lokaciju na bazi strategijsko-operativnih zahtjeva i uloge koja mu se u njima određuje. Određena lokacija treba da, za određenu vrstu avijacije, lovačko-bombardersku, izviđačku ili transportnu, obezbedi dejstva u okviru taktičkog radijusa avijacije, odnosno sa dejstvo sa snagama KOV ili RM na određenom bojištu. Određivanje detaljne mikrolokacije glavne poletno-sletne staze kao centra aerodroma, njenog mesta i orijentacije, rasporeda ostalih poletno-sletnih staza i drugih predviđenih objekata, problem je tehničke prirode koji se obrađuje u narednim delovima. Međutim, da bi se razrešili tehnički problemi, treba jasno odrediti koncepciju i profil aerodroma u pogledu kapaciteta i njegove uloge, što je posebno bitno za određivanje geometrijskih kvantitativnih karakteristika aerodromskih objekata. Pri tom se bitno razlikuju podaci koji su potrebni za planiranje od podataka potrebnih za izradu programa izgradnje jednog aerodroma. To proističe iz razloga što se u procesu planiranja ima u vidu dugi rok eksploatacije, odnosno aerodrom se locira u određenom području u funkciji generalnog i detaljnog urbanističkog plana razvoja tog područja. Prilikom proračuna ovih karakteristika mora se poći od regionalnog i lokalnog urbanističkog plana, odnosno negativnih i pozitivnih uticaja aerodroma na njegovu okolinu, prirode, vazdušnih veza koje se eventualno mogu ostvariti mešovitim korišćenjem aerodroma, procenom tog saobraćaja, a sa vojnog stanovništva sve varijante operativno-strategijskih dejstava u kojima će aerodrom biti korisno upotrebljen. Ovi elementi, normativi i proračun bit će približni, aproksimativni. Programiranje, naprotiv, ima u vidu kratak rok, odnosno konkretnu pripremu za realizaciju izgradnje aerodroma u određenoj fazi za određene potrebe. U programu se jasno znaju postojeći tipovi aviona, kao oni koji će leteti u skoroj budućnosti, kvantitet saobraćaja, zahtevni stepen sigurnosti letenja, zaštita vrednosti pojedinih objekata za zaštitu i sl. 1. Podaci potrebni za planiranje i izgradnje aerodroma. A. Vazdušne aktivnosti. Uzimajući u obzir mogućnost da vojni aerodrom može biti mešovitog karaktera, mogu se razlikovati sledeće kategorije vazdušnih aktivnosti, odnosno vrste avijacije koje će nositi te aktivnosti. A. Aktivnost vojne avijacije i to lovačke avijacije sa avionima težim od 3-10 MP na mlazni pogon sa dozvučnim i nadzvučnim brzinama, lovačko-bombarderske avijacije sa avionima težine 7-15 MP na samo mlazni pogon sa dozvučnim i nadzvučnim brzinama, bombarderske avijacije sa avionima težine 20-70 MP danas samo na mlazni pogon sa dozvučnim brzinama, izviđačke avijacije i avijacije za vezu, čije su karakteristike nalaze u granicama lovačke i lovačko-bombarderske avijacije sa klipnim motorima i na mlazni pogon, transportne avijacije sa avionima težine 50-370 MP sa klipnim motorima, turbohelisnim i mlaznim pogonom. B. Aktivnosti civilne avijacije i to avijacija za javni vazdušni saobraćaj koji obavljaju avioni u redovnim, dopunskim, specijalnim letovima i letovima na zahtev, čarter letovi, avijacija za privredne delatnosti, avijacija za poslovni, sportski vazdušni saobraćaj i avijacija za obuku pilota.
Određivanje vazdušnih aktivnosti koje će se odvijati na aerodromu čija se izgradnja planira početni je posao u određivanju profila i koncepcije aerodroma. Iz tog se odabiraju mogući tipovi aviona i frekvencije njihove upotrebe na predmetnom aerodromu u budućnosti, a iz toga proizilaze potrebni podaci i proračuni za dimenzionisanje svih aerodromskih objekata. B. Stepen eksploatacije aerodroma i rast vazdušnih aktivnosti. Određivanje stepena eksploatacije budućih aerodroma i porasta vazdušnih aktivnosti je drugi bitan element za planiranje, koji proizilazi iz vojne doktrine zemlje, odnosno mesta i očekivane uloge avijacije u miru i ratu. U odnosu na to planira se broj vazduhoplovnih jedinica koje će stalno ili privremeno koristiti aerodrom. U slučaju mješovitog aerodroma postoje opšte poznati pokazatelji razvoja svjetskog i našeg unutrašnjeg vazdušnog saobraćaja, koji se od 1969. godine razvijao po prosječnoj godišnjoj stopi porasta od oko 15%, dok se do 1985. godine očekuje usporenje rasta godišnje stope na oko 10%, uslovljeno pre svega u svjetskom energetskom krizom. Pri tome je bitan karakter grada za koji će se vojni aerodrom imati posebno civilno pristanište. Industrijska naselja i urbane zone sa porastom broja stanovnika za određeni period od oko 50.000 stanovnika, turistička područja u prečniku 50 km oko aerodroma, tražići aerodrom minimum C kategorije po ICAO podeli. Veća naseljena mesta i regionalni centri koji mogu da obezbede 25.000 putnika godišnje u unutrašnjem i međunarodnom saobraćaju, tražići aerodrom minimum B kategorije po ICAO podeli. Gradovi preko 200.000 stanovnika koji predstavljaju republičke ili pokrajinske centre, jaka turistička ili industrijska područja sa jakim međunarodnim vezama i prometom putnika i robe zahtevaće aerodrom A kategorije po ICAO podeli. Ekonometrijski modeli na bazi prethodnih podataka omogućuju da izvrše dovoljno tačna predviđanja vazdušnog saobraćaja od određenog aerodroma u svim pravcima, polazeći od ekonomičnosti, obima potrebnih usluga i transportnih sredstava koja se predviđaju. Kao što se vidi za planiranje aerodroma za civilni vazdušni saobraćaj, pored navedenih elemenata komercijalno-tehničke prirode, osnovni normativni akt predstavljaju određene norme i preporuke Međunarodne organizacije za civilno vazduhoplovstvo. Međutim, odnos veličine naselja i klase aerodroma odmeren je prema uslovima u našoj zemlji, pa ne može služiti kao pravilo za sve zemlje. Dva. Podaci potrebni za programiranje. Radna grupa koja obrađuje program i priprema odluku o izgradnji jednog aerodroma ne može više da se zadovolji globalnim procenama.
Ona mora da ima tačno određene elemente i normative radi definisanja budućeg objekta, odnosno taktičko-tehničke zahtjeve, u zagradi TTZ i to dvije tačke. Kategoriju aerodroma, prirodu i obim vazdušnih aktivnosti ili saobraćaja koji treba prihvatiti u tačno određenom broju godina. Tipove aviona koji će se bazirati na aerodromu, potreban radijus odnosno dužina etapa u preletu zbog određivanja dužine poletno-sletnih staza, zahtjevnu sigurnost i nivo navigacijskog obezbeđenja. Iz ovih taktičko-tehničkih zahtjeva postavljenih od odgovarajućih organa sagledava se da je programiranje faza izgradnje u kojoj se rješavaju bitne karakteristike novog aerodroma, kao što su vrsta i broj objekata na aerodromu, dimenzije objekata, elementi za izradu projekata, stepen sigurnosti letenja koji se zahtjeva, stepen zaštite pojedinih objekata i planiranje etapnosti u građenju.